U nedelju 12. januara u prostorijama Šahovskog kluba Zeleni vrh održan je turnir u šahu pod nazivom Omladinska nada. Na turniru je učestvovalo 12 mladih šahista iz Svrljiga, Knjaževca i Zaječara. Omladinski turnir Omladinska nada, kao što njegovo ime kaže, predstavlja nadu za omladinu Svrljiga. To je ujedno i prvi turnir u ovoj godini. Igra se prvenstvo kluba koje traje od prošle godine i na ovom turniru prijavljeno je 12 učesnika. Tu su, moram da pomenem, i dve devojčice iz Zaječara i jedan šahista iz Knjaževca. Ostali su učesnici iz Svrljiga koji žive sa strane i sada su došli u Svrljig preko raspusta. Turnir se igrao po Bergerovom sistemu, svako sa svakima, sudija je bio FIDE majstor Dragan Radenković iz Knjaževca. Prvo mesto osvojila je 17-godišnja Jovana Milošević, majstorski kandidat iz Zaječara. Drugo mesto pripalo je 4. kategorniku Danijelu Milutinoviću iz Svrljiga, dok je 3. mesto zauzeo van kategornik Lazar Milutinović iz Svrljiga. Učesnicima je nagradu uručio Stevan Tasić, jedan od osnivača šahovskog kluba Zeleni vrh Svrljig. Pobedniku je pripao pehar i diploma, drugoplasirani i trećeplasirani takmičar dobili su diplome, dok su svi učesnici turnira na poklon dobili šahovsku literaturu.